Svetski dan hrane 16. oktobar ove godine se obeležava pod sloganom Brini o zemlji, nahrani svet. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je odredila 2014. godinu kao međunarodnu godinu porodične poljoprivrede. U Srbiji se 16. oktobar Svetski dan hrane obeležava od 2001. godine uz podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Pored velikog broja neuhranjenih u svetu, sve veći problem predstavlja i gojaznost. U principu i jedan i drugi problem je generalno vezan sa nepravilnim navikama stanovništva, a naročito ajde ako gledamo našu zemlju Srbiji, procenat, statistika govori da procenat loših navika kako kod starih ljudi, tako i kod dece je iz godine u godinu sve veći i veći. I tom prilikom je prošle nedelje održan drugi srpski kongres o gojaznosti. Bio je na Zlatiboru sa međunarodnim učešćem, gdje su naši eminentni stručnjaci iz oblasti endokrinologije, epidemiologije, imunologije, fiziologije, virusologije, dijetologije, razmenjivali i nova saznanja i iskustva i statističke podatke, korelaciju pravili sa stručnjacima iz okolnih zemalja našeg regiona, Slovenija, Hrvatska, Bosna, Makedonija, Italija, Austrija, Španija i mislim da su da je bila Turska. Gojaznost zaista poprima onako epidemiološke razmere, s obzirom da su predviđali da će pad broja gojaznih biti negdje prilike do 2015. 2016. godine, statistika upravo govori suprotno, da se broj gojaznog stanovništva sve više povećava. Razlozi mogu da bude, da budu naravno i nedovoljna količina hrane, ekonomska situacija, zagađenja, globalni, na globalnom nivou problem, ali koliko pothranjeni zaista sa druge strane epidemija gojaznosti sve veća i veća. Sa druge strane podaci govore da je skoro 842 miliona ljudi širom sveta hronično neuhranjeno. Stoga je neophodna integrisana multisektorska akcija intervencije u poljoprivredi i prehrambenoj industriji, obezbeđivanje prirodnih resursa, a posebno intenzivirati aktivnosti u oblasti javnog zdravlja i obrazovanja.